الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Vjernik treba biti svjestan da sve što se dešava na ovom svijetu dešava se isključivo Allahovom voljom i njegovom odredbom. Međutim, čovjek nije uvijek u stanju i uglavnom nije u stanju dokučiti mudrost Allahove odredbe. Kao što nije u stanju dokučiti svojim razumom svevišnjeg stvoritelja Tebareke ve Teala. Imam Ebu Davud je zabilježio u svojim sunenima od Ubade ibn Samita radijallahu anhu da je rekao svome sinu. Kaže, sinčiću moj, znaj da nećeš vjerovati pravim vjerovanjem dok ne budeš znao, dok ne budeš ubijeđen da ono što te je snašlo nije te moglo mimo ići, a ono što te je mimo išlo nije te moglo snaći. Ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao, prvo što je stvorio uzvišeni Allah je olovka. Naravno, među učenjacima Ehlusunneta vel Džemata postoji razilaženje koje je to prvo Allahovo stvorenje. Ima više mišljenja, najpoznatija su dva, a to je da je to olovka i drugo da je to Allahov prijesto, arš. I većina islamskih učenjaka smatra da je to Allahov prijesto, da je to prvo Allahovo stvorenje. Međutim, ovaj hadis u Ubade ibn Samita ide u prilog učenjacima koji kažu da je prvo Allahovo stvorenje olovka. Kaže, ja sam čuo poslanika sa osvijem da je rekao, prvo što je Allah stvorio je olovka, pero. I rekao je, piši. Kaže, šta ću pisati, gospodar moj? Kaže, piši sve što će biti do sudnjega dana. Piši odredbu stvorenja sve što će biti do sudnjega dana. Kaže, sinčiću moj, čuo sam poslanika sa osvijem da je rekao, ko umre na nečemu mimo ovoga nije od mene. Ko umre na nečemu mimo ovoga nije od mene. Iz razloga što je time porekao kader, a kader je sastavni dio, je li tako, islamskog vjerovanja. Dakle, sve što se dešava biva Allahovim kaderom. Drugo što je bitno ovdje naglasiti jeste da je ovaj ummet, ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, blagoslovljeni, odabrani ummet. Ne postoji ni jedan narod, ne postoje sljedbenici ni jednog poslanika da uživaju takvo mjesto i takav ugled kod uzvišenog Allaha kao što uživa ovaj ummet. Za koga je uzvišeni Allah rekao, kuntum hajre ummetin uhriđet li nas. Vi ste najbolji ummet koji se ikada pojavio među ljudima. I došlo je u hadisu koga bilježi ima muslim od Ebu Hurere radijallahu ta'alanhu, da je poslanik sa osrame rekao, kaže, idha kala rajul heleke nas, kaže, ako bi čovjek rekao, ili ako kaže čovjek da su ljudi upropašteni, kaže, on je najgori među njima i najupropašteniji. Jer nemoguće da svi ljudi budu propali, da nema dobra među ljudima. Može biti jedan, dvojica, hiljade, milioni, skupina veća ili manja da ne valjaju, međutim, nemoguće je da na zemlji nema nikakvog dobra. Jer to kad se desi, nastupit će sudnji dan. Kaže, ko kaže da su ljudi propali, on je najpropaliji među njima. I došlo je u hadisu, koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima, od Ebu Inebe al-Hawlanija radijallahu anhu ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la yazal Allahu yagrisu fi hada dini gharsan yastamiluhum fi ta'atihi. La yazal Allahu yagrisu fi hada din. Kaže, Allah stalno sadi nove sadnice u ovoj našoj vjeri. Znači, dolaze generacija nakon generacije, ali tako, smjenjuju se. U jednoj generaciji uvijek imamo pokajnike, one koji se vraćaju gospodaru, koji ga istinski obožavaju. Znači, sadnice stalno postoje. Kako u vremenu poslanika, tako i u našem vremenu, i tako će ostati do sudnjega dana, da će uvijek na zemlji biti neko ko će uzvišenog Allaha iskreno, iskreno obožavati. Stoga, nama ljudima nije dozvoljeno da kažemo da je ovo što se dešava danas na Dunjaluku u pogledu pandemije koronavirusa, da je ovo Allahova srdžba i da je on ljut i da je time, ne daj Bože, ili prokleo čovječanstvo i slično tome.
Jer mi to ne znamo. Mi ne znamo da li je to srdžba ili uzvišeni Allah želi time nešto drugo shodno njegovoj apsolutnoj mudrosti koju ljudi ne mogu dokučiti. Jer Allahova mudrost je velika, a njegova srdžba je velika problematika za čovječanstvo. Imam Sufjan ibn Ujejne je govorio, a Allahova srdžba je bolest za koju nema lijeka. Bolest za koju nema lijeka. Naravno, Imam Zehebi se nije složio tom konstatacijom. Kaže, lijek je za tu bolest da se čovjek traži oprosta od Allaha u praskozorje prije, znači, svitanja i da mu se iskreno pokaje. Znači, postoji lijek za sve. Teoba je lijek za najveće grijehe. Pa je teoba lijek i za Allahovu srdžbu i lijek je za sve ono što se dešava da se ljudi vrate svome uzvišenom gospodaru Azevođel. I neispravno je kazati da uzvišeni Allah neće primiti od nekoga teobu. Jer je došlo u hadisu koga bilježi Imam Ahmed od Ebu Sejd al-Hudrija, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, Iblis se zarekao, zakleo se. Rekao je, kaže, tako mi, kaže, tvoje veličine, gospodaru moj, kaže, ja ću ih zavoditi s pravog puta sve dok njihove duše budu u njihovim tijelima. Pa je uzvišeni Allah odgovorio mu i rekao, kaže, u izzeti, u ođelali, la ezalu agfiru lehum, mestagferuni. Kaže, tako mi moje veličine i tako mi moje uzvišenosti, kaže, ja ću im opraštati sve dok budu oprosta tražili. Pa uzvišen je Allah milosti prema svojim robovima. I on će im oprostiti sve dok mu se budu iskreno kajali. I zar nije došlo u hadisu kod imama Tabaranije da je poslanik, ali sam rekao, kaže, sadakatu sir tutfiu gadabe rab, kaže, tajna sedaka gasi Allahovu srdžbu. Taman kad bi bila srdžba, čovjek se može vratiti svome gospodaru i može mu se pokajati. A niko to ne može tvrditi da je ovo što se dešava, da je to produkt, ako možemo kazati, Allahove srdžbe. Mi to ne znamo. Mi ne znamo Allahovu mudrost jeli, u njegovoj odredbi. Uzvišeni Allah azuđel kaže u Kur'anu ma jefa'alullahu bi'azabikum in šakertum u amentum. Kaže, zašto bi vas, kaže, uzvišeni Allah kažnjavao, zašto bi vas kažnjavao ako budete zahvalni i ako budete vjerovali? Znači, značenje ovoga ajeta jeste kakva je korist uzvišenom Allahu da vas kažnjava, kakve on ima do toga koristi i kakve potrebe ima da vas kažnjava ako mu budete pokorni. Jer mi uzvišenom Allahu ne možemo ničim nauditi. Kada bi svi ljudi bili pokorni poput Ebu Bekra, ili kada bi svi ljudi bili nepokorni poput Ebu Džehla, to kod uzvišenog Allaha neće ništa promijeniti u smislu njegove snage, njegove moći, njegove vlasti itd. Apsolutni vladar. Stoga naše prisustvo na ovoj planeti ili odsustvo u tom pogledu ništa ne mijenjaju. Jer uzvišeni Allah ostaje stvoritelj, svi su ga potrebni, a on nikoga nije potreban. Međutim, uzvišeni Allah ponekad želi da popravi ljude i želi da ih odgoji. Pa su ljudi dužni da vrše nešto što se zove samoobračun. Da gledaju na sebe i na svoja djela i da se popravljaju. A mi ćemo iz ovoga iskušenja izići kao pobjednici ako iziđemo i budemo bolji nego što smo ušli u ovo iskušenje. Međutim, ako iziđemo isti ili, ne daj Bože, gori, slabiji, dalje od svoga gospodara, onda ovo iskušenje nije urodilo kod nas plodom. A to nije dobro. I nadamo se da se to, ako Bog da, neće desiti. Pa sve što se dešava, dešava se Allahom mudrošću i mudrost njegove odrede ne mogu dokučiti ljudi. Nešto od mudrosti mogu dokučiti. Ibn Kajim kaže u svome dijelu Šifaul Galil ili Šifaul Alil, kaže, razmišljao sam o Allahovoj mudrosti po pitanju njegovog stvaranja i njegovih propisa. Kaže, i mogao bih, kaže, napisati oko 10.000 tih mudrosti. To kaže Ibn Kajim, taj imam.
On to samo može kazati, a mi se možemo samo ibretiti, čuditi tim riječima zbog znanja koje je imao. Kaže, pored toga, kaže, što je naš razum manjkav, što je krnjav, što je ograničen, što je nepotpun, kaže, mogli bi to spomenuti. Pa šta onda kada je riječ, kaže, o Allahovom znanju i njegovoj mudrosti, kaže, pred njegovim znanjem, kaže, nestaje znanje svih stvorenja, kao što, kaže, svjetlost cvijeće nestaje pred suncem. Mi kada u 12 sati u podne, kada sunce grije, upalimo svijeću na polju gdje sunce grije, ta svijeća ništa ne znači. E tako je, kaže Ibnul Kajim, naše znanje u odnosu na Allahovo. I onda kaže, ma ovo je samo pokušaj, kaže, da vam približim ovaj koliko je Allahovo znanje, kaže, u protivnom, razlika je puno veća. Razlika je veća od tog poređenja sunca i jedne svijeće. I potom kaže u istom dijelu, Šifaula Alil, u svome dijelu na 250. strani, kaže, razmišljao sam jedne prilike, kaže, o mudrostima i koristima za čovjeka u bolestima. Kada se čovjek razboli, koliko koristi ima od te bolesti? Kaže, pa sam nabrojao više od 100 koristi. I to opet može samo Ibnul Kajim, niko drugi. Rahimehullahu ta'ala. 100 koristi. Međutim, je li tako, čovjek ne voli iskušenja. I ne treba Allahu da dovi da bude iskušan. Ali, kroz iskušenja uzvišenja Allah čisti čovjeka od grijeha, kao što se železo čisti od raznoraznih primjesa, jeli, kada se podvrgne vatri. Pa je Allahova milost blizu njegovih robova i njegov izlaz je, ako Bog da, blizu i završetak ove pandemije, ako Bog da, blizu, sve će to proći, sve će to jednoga dana biti prošlost, samo je bitno nakon toga kakav će naš odnos biti prema našem stvoritelju. I za kraj spomenut ću jedan hadis koga je zabilježio Imam Ahmed u svome Musnedu, koji je jako bitan za nas, naročito u ovom, a i u drugim vremenima. U njemu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, u vjerodostojnom predanju, kaže, pobjeda biva strpljenjem. Pobjeda biva strpljenjem. Potom kaže, uz svaku nedaću ima izlaz iz te krize, jel tako, i okončanje nedaće. I zaista je, kaže, s mukom olakšanje. Ovo su tri momenta koja spominje poslanik u ovom hadisu. Da je pobjeda u strpljenje i da iz svake nedaće ima izlaz, kriza će proći, i da je uvijek sa mukom i nedaćom koja dolazi, da neminovno ima olakšanje. Molimo stvoritelja Azzawajal da nas sačuva iskušenja javnih i tajnih, naročito onih koji ne bismo mogli podnijeti na njegovom putu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahum ala bina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.